Od Bele Palanke na ovamo, jedan deo je bio pušten, sad vidim da je zatvoren, nešto se radi. Tu su bile neke popravke po primjedbama stručnog nadzora, u narednom periodu će se demontirati ta privremena saobraćajna signalizacija, biće ta deonica puštena u punom profilu u saobraćaj i dalje, a za proleće je ostalo da se uradi završni sloj asfalta na toj deonici. E sad od Niša do Bele Palanke? Od Niša do Bele Palanke deonicu od Proseka do Bancareva smo završili. Završen je tunel Bancarevo, deonica Bancarevo-Crvena reka se završava u toku 2017. Šta je sa alternativnim putnim pravcima? Alternativni putni pravci... Negde vidim asfaltirano, negde nije, negde se radi. Sve devijacije i svi prilazni putevi su asfaltirani u skladu sa projektnom dokumentacijom i građevinskom dozvolom. A što se tiče konkretno paralelnog nekomercijalnog puta, on će biti pušten u javni saobraćaj od Bele Palanke do Staničeva u dužini